jednoj fázi. Dobili smo mišljenje od Venecijanske komisije i nadam se da će u narednom razdoblju biti u parlamentarnom proceduri. Predstavnici Republike Srpske ostaće aktivni učesnici strukturalnog dijaloga, ali su mišljenja da ga treba vratiti temama zbog koje je i započet, izjavila je ministrica pravde Republike Srpske Gorana Zlatković. Prije svega tu mislim na ulogu Ustavnog suda Bosne i Hercegovine, definisanje uloge suda Bosne i Hercegovine, zatim tužilaštva Bosne i Hercegovine i reorganizacija i uloga i položaj Visokog sudskog tužilačkog vijeća. Mi ćemo i dalje insistirati kada je u pitanju retroaktivna primjena krivičnog zakona, jer sama presuda Evropskog suda za ljudska prava potvrdila je zaista da se ne može vršiti retroaktivna primjena krivičnog zakona Bosne i Hercegovine u predmetima ratnih zločina. Međutim, smatramo, predstavnici Republike Srpske smatraju, da provedba ove presude Evropskog suda za ljudska prava nije do kraja provedena. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Radislav Jovičić ističe da je Republika Srpska nezadovoljna radom tužilaštva Bosne i Hercegovine na predmetima ratnih zločina protiv srpskog stanovništva. Pitali smo se često zbog čega je to, evo bit će danas možda prilike da i direktno razgovaramo i sa tužiocem i sa predsjednikom suda na ovu temu i između ostalog strukturalni dijalog i jeste pokrenut zbog toga da se krene u ravnopravnu istragu krivičnog dijela ratnog zločina kada je u pitanju Bosne i Hercegovine za svo stanovništvo. Iz Direkcije za evropske integracije BiH najavljena je razmjena informacija između Evropske unije i Bosne i Hercegovine o aktivnostima na unapređenju profesionalizma pravosuđa u BiH, politikama borbe protiv korupcije i diskriminacije i provođenju strategije za rad na predmetima ratnih zločina BiH. Nikola Crepulja i Marica Krstić, povratnici iz sela Ratanj, koji su 21. aprila uvečer brutalno pretučeni od Arnesa Delića iz Vareša, umrli su danas u razmaku od pola sata. Nikola je preminuo u kantonalnoj bolnici Zenica, a Marica u penzionerskom domu. Dvoje staraca je preminulo istog dana od posljedica teških tjelesnih povreda. Potvrđeno je u samostanu Kraljeva Sutjeska. O smrti bračnog para obavještena je i policija. Nakon izvršene obdukcije njihovih tijela bit će utvrđeni uzrok smrti. A prava drama dešavala se jučer u poslijepodnevnim satima u stanu porodice Osmančević u Zenici kada je Jasmin Briga upucao Elvina Osmančevića. Elvin je hitno prebačen u kantonalnu bolnicu Zenica gdje je reanimiran u urgentnom bloku i proslijeđen na operaciju na hirurški blok. Nažalost, tokom operacije je podlegao. Kako je za OBN Info potvrđeno, danas oko 15 sati u kantonalnom tužilaštvu Zenica predat je dežurnom tužiocu na ispitivanje Jasmin Briga, koji je jučer u stanu porodice Osmančević na drugom spratu zgrade u ulici Prve Zeničke brigade na broj 19 pucao u struk starijeg sina Elvina. Portparol kantonalnog tužilaštva Sanjin Kulenović potvrdio je ovaj gnusni zločin. Smrtno je stradao EO, rođen 1992. godine, u koga iz pištolja u zgradi u kojoj živi pucao J.B. rođen 1977. godine iz Zenice. Nakon saslušanja u kantonalnom tužilaštvu upućen je prijedlog sudu za određivanje mjere pritvora za Jasmina Brigu. Ni jučera ni danas nisu otkriveni razlozi ovog nemilog događaja. Razlozi još uvijek nepoznati, da. Porodica ubijenog 23-godišnjeg Elvina Osmančevića i dalje je u šoku i nevjerici. Do jučer je u kantonu Sarajevo ukupno prijavljeno 56 osoba oboljelih od malih boginja, u narodu poznatih i kao ospice. Potvrdila je ovo direktorica Snježana Balta, direktorica Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo. Zbog povećanog broja oboljelih, ministar zdravstva kantona Sarajevo Eldar Lokmić je 28. aprila na prijedlog Zavoda za javno zdravstvo kantona Sarajevo proglasio epidemiju, a prvi slučaj oboljevanja je evidentiran 26. marta. Stručnjaci kažu da nema razloga za paniku jer epidemija nije izbila u jednoj školi ili vrtiću, tako da ne postoje epidemiološki povezani slučajevi, a obaveza roditelja je da se djeca vakcinišu na vrijeme. Osim u kantonu Sarajevo i u Južnom Sudanu pojavile su se male boginje. Oboljela djeca imaju izuzetno visoku temperaturu, a distribucija lijekova u ovom dijelu Sudana je onemogućena zbog konstantnih borbi vladinih snaga i pobunjenika. Ovaj četverogodišnji dječak jedan je od šestero djece kojima prijeti smrt ukoliko se pravovremeno ne obezbijedi dotok lijekova. Medicinari ovdje imaju samo gazu i zavoje, svi ostali medikamenti su prava rijetkost. Kao što vidite, danas smo u ovaj centar primili šestero djece za koju sumnjamo da su inficirana malim boginjama.
Liječenje na izgled obične infekcije je u ovom dijelu otežano jer sukobi između pobunjenika i vladinih snaga ne prestaju, tako da su hrana, voda i higijenske potrepštine ovdje najveći luksuz o kome sanjate. Bježeći od zločinaca, ova majka jedva je uspjela sačuvati živu glavu. Ovo je bio moj dom koji su zapalili vojnici. Ubili su troje moje djece i uzeli sve što sam imala u kući. Sada smo ostavljeni ovdje da umremo bez hrane i vode. Sve su odnijeli, sve. Grad Lir, inače bogat naftom, od decembra od kada su počele borbe pobunjenika i vojske, nekoliko puta je bio okupiran i od jedne i od druge strane. Sve je apsolutno devastirano, a jedino što se kreće jesu teški oklopni tenkovi. Svjetska zdravstvena organizacija sazvala je hitan sastanak jer je od petka 17 osoba umrlo od nove bolesti respiratornog sindroma Bliskog istoka. Za sada ne postoji ni terapija ni prevencija. Liban i Amerika registrirale su jučer prve slučajeve zaraze dok je u Jordanu preminula peta žrtva, navodi Svjetska zdravstvena organizacija. Respiratorni sindrom Bliskog istoka, poznati kao MERS, je virus koji izaziva jaku upalu pluća i poremećaj rada bubrega. Bolest se širi kao obična gripa, slična je atipičnoj upali pluća, dok za razliku od nje može da izazove tešku insuficijenciju bubrega. MERS može da bude smrtonosan u 40% slučajeva. Stručnjaci smatraju da je to novija bolest, pošto je otkrivena prije 2 godine. Bivši izraelski premijer Ehud Olmert osuđen je danas na 6 godina zatvora prema optužbama za uzimanje mita. Olmert negira optužbe proizašle iz perioda kada je bio na funkciji gradonačelnika Jerusalema. Analitičari navode da se očekuje da će Olmertovi advokati od suda u Tel Avivu zatražiti da on ostane na slobodi dok Vrhovni sud ne razmotri njegovu žalbu. Prije 2 godine Olmert je oslobođen od većine ozbiljnih optužbi iznesenih protiv njega u odvojenim slučajevima. Zbog tih optužbi za korupciju Olmert je podnio ostavku na funkciju premijera 2008. godine. Glasnogovornica tajne službe nigerijske policije Mali Nogar kazala je da je uprkos videu objavljenom jučer lider militantne grupe Boko Haram mrtav. Istovremeno sve svjetske sile dale su se u potragu za djevojčicama dok su u Parizu organizovani protesti podrške porodicama otetih djevojčica. Marilyn Nogar naglasila je da ne treba sumnjati u podatke koje daju pripadnici sigurnosnih snaga. Podrška nigerijskim porodicama stiže i sa ulica Pariza. Nekoliko organizacija u borbi za ženska prava okupilo se u blizini Eiffelovog tornja kako bi protestovali u znak podrške porodicama otetih djevojčica. Među prisutnima su bile i javne ličnosti, među kojima i bivša francuska prva dama Carla Bruni Sarkozy. Trebalo je 3 sedmice da svijet uradi nešto za događaj za koje je potrebno 24 sata. Dakle, bilo je potrebno više od 3 sedmice, ali ovdje smo i zajedno smo jači. Sada svjetski lideri također rade zajedno. Na početku ove priče reagovalo se jako sporo i nadam se da će ovo kašnjenje se prevazići. Boko Haram je već ranije preuzela i odgovornost za bombaški napad u autobusu koji se desio 14. aprila, a glavni osumnjičeni se i dalje nalaze na slobodi. Nigerijska vlada ponudila je nagradu za hapšenje osumnjičenih. Postoje indicije kako bi zapravo otkriće mjesta gdje se nalaze ova dvojica osumnjičenih mogle dovesti do saznanja gdje je preostalih 200 otetih djevojčica. Američki helikopteri i danas su nastavili pretragu nigerijskog tla. Gostujući na BBC-u o grupi Boko Haram govorili su britanski premijer i novinarka Kristijan Amanpour. No obzirom da je isteklo vrijeme, voditelj emisije doslovno je ušutkao premijera. Evo i kako. They know us, they've worked with us. I must shut up, I'm afraid today. I'm really, really sorry. We have run out of time, I'm afraid. Dešavaju se i takve stvari. Na kraju, ostala je još samo informacija o vremenu. Sutra u Bosni i Hercegovini očekuje se oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima, a ponegdje uz kišu moguća je i grmljavina. Na planinama susnježica i snijeg. Uglavnom, u cijeloj zemlji bit će hladnije, intenzivnije padavine. Očekuju se u centralnim i sjevernim područjima. Jutarnja temperatura od 5 do 10, na jugu do 13, a najviša dnevna od 8 do 15, na jugu do 18 stepeni. U Sarajevu oblačno vrijeme sa kišom i pljuskovima, jutarnja temperatura oko 6, najviša dnevna oko 10 stepeni. Gledali ste centralnu informativnu emisiju televizije OBN. U nastavku preporučujemo sportski pregled vijesti. Doviđenja. Doviđenja.